skupina koja je na pravom putu i čije ponašanje vodi ka dženetu jesu oni koji prije svega vjeruju u Allaha i njegovog poslanika. Nakon toga obavljaju namaz. Nema fajde da čovjek govori ja vjerujem, ja vjerujem namaz, nema fajde nikad. I nemoj da te neko zavarava i nemoj samo ga sebe da zavarava. Da ti neko priča, priča, dovoljno ljaj, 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 dovoljno ljaj, ljaj. Bez namaza nema ulaska u džene nikom. Bez namaza nema ulaska u džene nikom. I ovo nije naš govor, nego ovo je u našoj vjeri treba. I u vrijeme poslanika sa sallam nije bilo poznato i oni najgori munafici pa su klanjali. Pretvarali bi se pred ljudima, ali bi klanjali. Dakle, nije bilo poznato da ima neko da ne klanja. To nije bilo poznato u vrijeme poslanika sa sallam. Nego se on čudio kad ljudi ne bi dolazili u džamat. Kad ljudi ne bi dolazili na namaz u džamatu, to bi poslanika sa sallam čudio. Čudno, pa bi pitao gdje je ovaj dan, gdje je onaj dan i tako dalje. A kamo li da imalo vrijeme poslanika sa sallam ljudi koji neće nikako na sreću? Ili ljudi koji hoće samo jedan put godišnje Allaha da obožava. Ili ljudi koji hoće samo jedan put nedelju. Ili onako kad im ne dođe. Kad su dženaze i tako dalje, kad se mora, šta ćeš? Umro babu, umro ovaj, umro onaj, pa mora se nema ljudi. Dakle, nema takvog islama, takav islam ne postoji. Nego se zna jedan jedini, on ima svoje šartove, svoje uslove. Koji ispuni i hoće da bude musliman, buru neka ispuni i na taj način biti musliman. Ne meni, ne nekom drugom, nego to između njega i Allaha. Ja neću biti pitan za tebe, neću biti pitan za mene. Ja odgovaram za sebe, ja u svoj kabur, ja imam svoje meleke koji će mene pitati za ono što sam ja radio, a ti imaš svoje koji će tebe pitati. Mene će pitati ko mi je gospodar i tebe će pitati ko ti je gospodar. Mene će pitati ko mi je poslanik i tebe isto, isto će te pitati koja ti je vjera i šta si radio sa znanjem koje si znao. Pitaće i meni tebe. Ja odgovaram za sebe, ti odgovaram za tebe, već i moj bratski savjet. Ko hoće da ga prihvati, bujru. I to je bolje za njega. A ja imam od toga kubom nešala se vam, od toga što mi je uzro. Međutim, ako neće da prihvati, to je njegova stvar i posljedice toga će on snositi. Neću snositi ja i neće snositi njegov otac, niti njegovo djete, niti njegova žena. Već će on sam snositi posljedice. Zbog toga, dok ti Allah subhanahu wa ta'ala dao priliku, nemoj nikako sebi da dozvoliš da izgubiš. Dok dišeš, imaš razred sa Allahom, pokoji sa Allahom, vraću subhanahu wa ta'ala. I shvati da bez namaza nemaš put pred Allah. Bez namaza nemaš put pred Allah. Kad bi se cijeli dunjaluk i hođe i hađija sakupio, da ti kaže ti samo budi dobar i izgovaraj šahadet, mašalo, to je to. Znaj da ti ti ljudi ne žele dobro i da to nisi. Već se znaju jasno islamske šarte, čini smo i ja i ti, da smo bili djecu Mekke. Već u njimu čini smo i teoretske, praktično nekako smo i zaboravili. I zato se na našim prostorima podučavalo ranije, ako klanjaš dobar si musliman, ranije to neka ne mora se. To mora hođa i mu jezini oni najstari ljudi oko njih. Već imaju gdje stali, ako klanjaju to je dobro, ako ne klanjaju, nije ako Bog nešto u tome neka štetka, jer izgovaraju šehade, ponekad se postoji tako da. Dakle, ovakav islam ne postoji. Ovakav islam ne postoji. Postoji jedan jedini, on ima svoje uslove i nije pet. Šehade, namaz, post, zekat i hađ. Hoćeš da budeš musliman, treba da ispuniš. Imaš svoje imanske šarte, mora da vjeruješ u Allaha, mora da vjeruješ u poslanike Muhammeda sa sebe, mora da vjeruješ u knjige, da vjeruješ u Kur'anu, sve ono što je u Kur'anu, a ne neko ti citira kur'anski ajet, tebi se sviđa ili se ne sviđa. Pa kaže, uzmi muslimani to koji za sebe kaže se musliman, kaže uzmi ono što valja, ali stavi koji ne su Kur'anu ono što ne valja. Čovjek koji kaže, uzmi ono što valja, ono što ne valja, slobodno nek ode ponovo da se okupa i da izgovori šehadet, pa ne izlaši iz islama. Slobodno. Čim je ovo izgovori, izlazi iz islama, više nema se islama ništa. Opet mora da se kupa i izgovori šehadet da bi se vratio islama. Zbog čega? Zbog toga što čovjek koji ne vjeruje u Kur'an ne može nikako biti musliman. A da ne govorimo o njima koji govore da su muslimani, a Allaha psuju ili ja su. I to čuju pogotovo ljudi koji rade po božnama, često to čuju. Da ljudi koji nose muslimanska imena Allaha psuju. Čovjek koji Allaha psuje, odmah čim Allaha psuje izlazi iz vjera. Odmah izlazi iz islama. Odmah iz islama izlazi. Iako se zna da je takav umro, ne klanja mu se dženaze. Ako umre u takvom stanju i zna da je psovo Allaha, ne klanja mu se dženaze, pa makar babu pije. Jer to je nevjer. Ne klanja mu se dženaza, ide mu tava su čefine i čini se gazali ništa. Kako ti što pođe da može nešto proći? To ne može nikad. Međutim, naši ljudi su navikli da kogod nosi muslimansko ime, radi šta radi, umre, klanjaj mu dženazu.
Allah rahmetiyle, da mu Allah da cennet. Bio je dobar čovjek, a čovjek možda otrovao pola svijeta, ko što je kod nas dole bio slučaj. Preseli čovjek koji je potrovao našu omladinu, najveća dženaza. Najveća dženaza. Da je odabran i hoće upravo ne bi mu došlo. Među njemu došlo, kaže što? Pa kaže činio je hajer. Činio dobro, koje dobro činio? Pa kaže Boga mi davo je ko nema drva, ko nema. Troje ti dijete ubijati, gdje ti vam ti daje drva? Sad će mi drva. Treba mi dijete, treba mi omladina. Treba mi nam djeca naše, sad će mi tvoje drvi, sad će mi tvoje dobročinstvo. I nakon toga dove 10-15 hođa i uči se kod kabura i maša Allah i bujru mi proći mu hatmu i proći mu jasin 52 dana assalamu alaikum ko da je odabran neki musliman bio. Nema toga islamu. Da je stanje ko što jeste, da je stanje ko što jeste, da je stanje ko što nije, oprosti. Da je stanje ko što nije, tako me se ne bi ni dženaza klanjala nikad. Psovaču Allah se dženaza ne klanja. Zna se dobro da kao, oprosti prije da mu klanjaš, izvini, takim se ne klanja dženaza. Da mu tamo će vidjeti kad sam imao ništa, taj nema ništa s islamom. Nema ništa s islamom. I ovo je kod svih islamskih učenjaka, koju god knjigu da otvoriš, da čitaš, iz islamskog prava hoćeš naći. I niko se nije razišao. Psovač Allaha, čovjek koji psuje Allah subhanahu wa ta'ala i ne pokaje se od toga i umre u takvom stanju, takav čovjek s islamom nema ništa i on se ne upobava nikako kao musliman. Nikad. I to je stanje isto s ovim komunistima bivšim, što kažu mi smo komunisti i mi nećemo to nam se klanja dženaze i tako dalje. Dođe ti kaže, babo stavio je manet, da se samo odgasili i da se upobao kopček, a nećemo se klanja dženaze. E onda i klanja svoje babo dženaze. Neću ja klanjati. Zamislite do koje to mjere ide. Više nema neki principa islamski. Čovjek komunist u osnovi ne vjeruje Allah. U osnovi ne vjeruje Allah. Ne vjeruju ništa. I ostavio je mane da ga hođe ogasoli, hoće da se pojavi, da ga ogasoli, da ga sredi. I kaže, nemoj slučajno bez kopčega. Nemoj slučajno bez kopčega, činimo se da će mu tijelo ostati, jer on ne vjeruje ništa mi skini, ne da će istrgnuti cijeli i on i taj kopčeg. I dođu u islamsku zemlju i kažu, eto mi imamo babu, međutim to je emanet, kažu, emanet se mora ispoštovati. Dakle, emanet, ne smiješ da ispoštuješ, a ne da moraš, nego ne smiješ da ispoštuješ emanet koji je ovakve prirode kao što je ovakve. I ovo se slučaj desio nam od imama iz Rožaja, da su mu došli ljudi i tražili od njega, da nije ovo boca ogasuli, a da mu ne klanja dženaze, kako je bio komunist, njemu to ne treba. I čovjek rekao, hoću platiti ne znam koliko hiljada eura. Jer kaže, ako ne smatram kasnom, nego smatram koji svaki drugi poslom, eto da ispere malo da ga čistim, a ako mi to napućujem za sebe. Namjerno je čovjek to rekao. Kaže, šta mislite vi da vi dolazite i da vi radite šta vi ovdje hoćete? Pa imao problem sa njim, pa je dugo rame pištolju svi od tih ljudi. Prijatelji mu, biš kako ti to sa našim babom tako da je. Ta sin da je imao lišne u glavu, da je poznao islam. Njega bilo stid da ode da traži. Stid bi ga bilo dole da traži od imama da njegovog babu ugasili da mu ne klanja džaz, nego bi šutio. Stid bi ga bilo možda bi tamo ni sa strane baba ukopo platio, neki ljudi bi slopali u kazu, ukopaj ga i jesa na mone. Dakle, mora čovjek da poznaje svoju vjeru, a nikako da živi onako ko će radi šta hoće i svi umiru i svi se ukopavaju isto, ko onaj bivši narkoman, ko onaj narkodiler, ko onaj psovač Allaha, ko najpomožniji čovjek, ko najbolji čovjek, sve to isto, isti je proces. Ti dođeš, uplatiš, tebi klanjamo, koliko ćeš hođa, 10-15, bujru, i to ti to završava sva priča. Zato muslima mora da poznaje svoju vjeru i nema opravdanja ove osnovne stvari da ne poznaje. I ja bih vas molio Bogu dok idu pitanju psovanja Allaha, da se to prenosi ljudima. I ako čujete čovjeka da psuje Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga upozori, kažeš da moj to da radiš, ostaješ bez imana i tako dalje. Dakle, da ljudi znaju šta je. Jer mnogo ljudi ne zna i naši ljudi su ranije navikli, to su nam nametnuli da Bog i Allah nije jedno te isto. Nego da su to po dva božanstva, Bog je Srbima, nema je ko Allah. Pa ako čovjek psuje, voli ja to bila Boga, nema smetnije, što psuješ nekog tamo nevjerničko. To veze s vezom nema. To veze s vezom nema. To je isto. Allah subhanahu wa ta'ala je jedan. Mogu on je zvat Bog, međutim Allah subhanahu wa ta'ala je jedan i drugoga, Boga osim njega nema. I kad čovjek psuje to, zna se da psuje Allah subhanahu wa ta'ala. I koliko god se izritio i iznervirao, nema opravdanja. Kad mi sam ključen, znači kad se iznervira, što ne psuje svoju majku? Što ne psuje svoju majku ili svog oca kad se iznervira? A ono što psuje Allah, da psuje svoju majku, nego zna dobro da ne treba da psuje svoju majku.
I neće to da radi, nego psuje Allah subhanahu wa ta'ala. Pa izazivaju neki od njih Allah subhanahu wa ta'ala. Pa govore ako je to tako, ajde neka me kazni, gdje je ovo i tako dalje. Pa pucaju neki po nebesima, izazivaju Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, nevjerstvo, čafio, čafio. Ja vas molim, ako znate ima ovakvih ljudi, ja umre ovdje iz Berlina i dođu ljudi kod mene da mu ja kranjam dženazu, mogu me obavijesti. Da me obavezno obavijesti ako znate da ima ovakav čovjek. A traži od mene da im ja kranjam dženazu. Da mu ne bi kranjam dženazu. Takvom čovjeku. I to treba da zna svaki čovjek. Ne to što ja i neko drugi, nego to je tako islamski propis koji muslimani treba da znaju, a učeni ljudi treba to da sprovode. I da daju do znanja da takav način odgaja porodica, do ga umrlo i odgaja se za takvog komšiluk i cijeli narod su odgaja. Da su jedan put tako postupili, da nisu klanjali dženaze određenim ljudima koji su bili čafiri 100%, cijeli komšiluk zna da je čaf. Mi danas imamo, ja u svojim komšiluku imam čovjeka koji izjavljuje, on je još živ. Izjavljuje, kad ja umrem, hoću mi ne zove. Hođa mi ne treba. Sad on izjavljuje, on je još živ. Kaže, hoće mi ne treba, i on to suđe priče. I sad treba on da umre, sad treba ti da dođeš. Da mu klanja dženazu, ljudi halalujete, ovaj čovjek, halal su, halal su, halal su, assalamu alaikum, plati što imaš. Allah da mu podari, žene tamo da mu podari, žene Allah da mu smilo, bio dobar čovjek, bio dobar čovjek, bio dobar čovjek. Nema od toga čovjeka nikog dobro. I nikog hajera. I tako musliman treba da se postavi, tu nema hatara nikog. Komšija, komšija, umro si ko čafir, neka ti spraćuju čafir. Jer je dženaza počast. Dženaza je među ostalo počast vjerniku. Dakle, ti ko vjernik umreš, da dođu odabrani ljudi da ti klani dženaza. Pa kako si bio kako treba na dunjaluku i bio u finom društvu, da ti isto tako najbolji ljudi ispratite s ovoga svijeta. A nikako ti najgori među ljudima i nakon toga te najbolji ispraćaju. I najviše njih ti ispraćaju. Dakle, to nema ništa, ni sa čim nema ništa sa ovom našom mjerom.